Projekat revizija strategije održivog razvoja opštine Stara Pazova od 2010. do 2020. godine je rezultat ugovora o finansijskoj podršci za sufinansiranje unapređenja institucionalnih i upravljačkih kapaciteta u jedinicama lokalnih samouprava u AP Vojvodini, koji je 5. septembra ove godine zaključen između opštine Stara Pazova i Pokrajinskog sekretarijata za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu. U ime opštine Stara Pazova ugovor je potpisao Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Sada ovo budžetsko planiranje kome moramo voditi računa, tako da ova strategija po tom pitanju je jako važna. Ti najvažnije investicije kapitalne o kojima mi vodimo stvarno računa i gde ćemo i dalje voditi, u svakom mestu našeg naselja, naše opštine, mi smo već i planirali i ove godine i narednih godina, znači ova strategija će nam pomoći da imamo, da budemo usmereni u jednom pravcu, da znamo u principu najprostije rečeno šta radimo u narednih 5 godina. Direktor Razvojne regionalne agencije Srema Milan Mirić zahvalio se opštini Stara Pazova što je prepoznala značaj ovako bitnog dokumenta i projekta i izneo uloge koje će ova agencija preuzeti na sebe u projektu. Ono što je neposredna uloga Regionalne razvojne agencije u ovom projektu, to je da zajedno sa ljudima iz opštinske uprave i iz javnih preduzeća radimo na planu kapitalnih investicija, odnosno da kažem definisanju akcionog plana razvoja opštine Stara Pazova i da pomognemo u definisanju programskog budžeta za ove projekte. Mislim da je to jako važno. Od 2015. godine lokalne samouprave imaju obavezu projektnog budžetiranja. Ono što je jako važno to je i da naravno najveći deo u projektnom budžetu nose projekti kapitalnih investicija, a hvala Bogu opština Stara Pazova ima zaista velik broj takvih projekata. Pokrajinski sekretarijat za međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu sufinansirao je projekte 28 lokalnih samouprava u Vojvodini, među kojima se našla i Stara Pazova.